Poštovani gledaoci, pratite žurnal. 15. avgust prolazi u znaku sljedećih vijesti. Elektroprivreda će pregovarati o kupovini željezare. Struka tvrdi, policajaca mnogo, ali nespremnih. Budvanski prosvjetari ostvarili cilj, Abazović obećao ključeve. Juniorska vaterpolo reprezentacija Crne Gore je u četvrtfinalu svjetskog prvenstva. U utorak promjenjivo oblačno, mogući pljuskovi. Ukoliko vlada ne padne, već sljedećeg ponedjeljka kreće njena rekonstrukcija, a u njoj neće biti mjesta za DPS i SDP, kazao je u intervju u televiziji Vijesti premijer Dritan Abazović. On je dodao da će u novu vladu biti pozvane Demokrati i Demokratski front, kao i manjinske partije. Istakao je da poziva sve one političke subjekte koji žele borbu protiv kriminala i korupcije, ali i pripremu izbora, koji će se, kako kaže, neminovno desiti. Abazović je kazao da nema problem da neko drugi bude premijer, ali da čin davanja mandata smatra neodgovornim. Podsjetimo, o sudbini aktuelne vlade odlučuju poslanici 19. avgusta. Vlada Crne Gore dala je zeleno svjetlo elektroprivredi Crne Gore da započne pregovore oko kupovine željezare. To je ishod sastanka premijera Dritana Abazovića sa predsjednikom odbora direktora elektroprivrede Crne Gore Milutinom Đukanovićem i prvim čovjekom opštine Nikšić Markom Kovačevićem. Jutros u 8 sati u zgradi vlade održan je sastanak gdje se odlučivalo o sudbini radnika željezare. Sastanku su između ostalih prisustvovali premijer Dritan Abazović, predsjednik borda direktora elektroprivrede Crne Gore Milutin Đukanović, kao i gradonačelnik opštine Nikšić Marko Kovačević. Dogovoreno je da u najskorijem mogućem roku elektroprivreda počne pregovore sa kompanijom Toš Čelik, koja je vlasnik željezare, u kupovini iste od nje. Dritan Abazović je rekao kako ako se do 1. septembra ne riješi problem, vlada će učiniti sve što je u njihovoj moći da pomogne željezarcima dok problem ne bude riješen. Abazović je nakon jutrošnjeg sastanka rekao kako je prioritet zaštita prava radnika, te da je manje važno da li će fabriku preuzeti Miodrag Daka Davidović ili elektroprivreda, dok god se rješenje za željezarce pronađe. Mi zajednički tražimo rješenje, vidim dobru volju i kod elektroprivrede Crne Gore i kod opštine Nikšić da se nekako pomogne, da se uradi ono što je jako važno, radi se o jako vrednoj imovini, radi se o kompaniji koja ima izuzetno dobru infrastrukturu vezano eventualno i za pokretanje proizvodnje električne energije u buduće, što bi bio neki možda i glavni poduhvat elektroprivrede Crne Gore, i sve što generiše zaštitu postojećih radnika ili možda generiše nova radna mjesta za državu je apsolutno prihvatljivo. Radnicima je rečeno da samo do 1. septembra imaju zagarantovane zarade. Zbog toga je bitno da se problem riješi uskoro. Abazović je objasnio da je prikazani plan realan i izvodljiv. Ako državno preduzeće može da kupi ogromnu željezaru sa ogromnom teritorijom, sa ogromnom površinom, mi prosto nemamo ništa protiv. Naprotiv, kupovina od strane državnog preduzeća bi značilo uvećanje ukupne državne imovine, zato što je to preduzeće u državnom vlasništvu, i mi bi se radovali da država Crna Gora uvećava svoj kapital, a ne da ga, kao što je do sada slučaj bio, samo umanjuje raznim prodajama. Elektroprivreda Crne Gore od danas preuzima obavezu da u direktnoj komunikaciji sa predstavnicima turske kompanije vidi po kojem modelu će se djelovati kako bi se sve što prije izvelo u praksi. Elektroprivreda želi da pomogne u rješavanju ove situacije, a jedan od glavnih razloga je taj što u željezari postoji dobar energetski potencijal. Prostor željezare moće i da koriste i druge institucije. Prije svega računamo da opština Nikšić, ne računamo, no znamo da imaju vrlo
vrlo kvalitetne projekte. Zajednički sa elektroprivredom opština Nikšić ima još kompanija koje žele da taj prostor oplemenimo, da to postane jedan tehnološki park, da se realizuje značajan broj investicija i nadamo se da ćemo uspjeti da riješimo Željezaru, da Željezara bude lokomotiva razvoja grada Nikšića, a energetika i proizvodnja električne energije lokomotiva razvoja. Abazović je kazao da nema informaciju o tome da su pregovori Davidovića sa Toščelikom propali, već da bi trebalo da budu nastavljeni 22. avgusta. Radnici nisu dobili poziv na današnji sastanak, već su ishod čekali ispred zgrade vlade. Nadaju se da će ovo biti krajnje rešenje. Oni će nastaviti štrajk i proteste na krovu fabrike. Nemili događaj na Cetinju potresao je Crnu Goru. U isto vrijeme doveo je do toga da postavimo pitanje da li policija u našoj zemlji raspolaže sa dovoljno opreme, te da li su obučeni za situacije kao što je ova. Prema podacima evropskih agencija, Crna Gora je već nekoliko godina evropski rekorder sa najvećim brojem policajaca po glavi stanovnika. Ipak, načelnik kriminalističke policije Zoran Bašanović kaže da policija u opšte nadležnosti izuzetno rijetko izvodi i vježbe gađanja, ali i sve druge. Procedure koje bi trebalo da štite policajce nisu dovoljno razrađene, odnosno oni nemaju dovoljno opreme koja bi im poslužila za intervenciju u kriznim situacijama. Policijski službenici opšte nadležnosti opremljeni su osnovnim materijalno-tehničkim sredstvima, naoružanjem i opremom neophodnom za obavljanje redovnih poslova i zadataka. Policijski službenici koji obavljaju pozorničko-patrolnu djelatnost ne posjeduju zaštitnu opremu za individualnu zaštitu od ugrožavanja vatrenim oružjem. Problem opreme ne traje pola godine ili godinu, već i deceniju, ističe Zoran Bašanović, načelnik odjeljenja bezbjednosti i kriminalističke policije. Mi znamo sve što nam je potrebno, međutim nisu uvijek mogućnosti ni finansijske da mi nabavimo svu opremu koja nam je potrebna. Ne možemo da, budžet ne može da nam ispoštuje onoliko koliko mi tražimo. Ne može se, bilo koji starešina policija uvijek zna što mu je potrebno na terenu, ali mi napišemo i pošaljemo. I sad je to do Ministarstva financije, do ostalih institucija, da li će oni moći da im izađu u susret i da nam nabave svu opremu koja nam je potrebna na teren. Ako policajci u patrolnom vozilu nemaju pancirne prsluke, nemaju dugo naoružanje, nemaju drugu taktičku opremu koja je neophodna za ovakve situacije, oni se onda dovode u nesrazmjeran rizik po njihov život i zdravlje, a također se i drugi građani dovode u nesrazmjeran rizik. Laković je za televiziju Vijesti naveo kako službenici policije nedovoljno, odnosno gotovo nikad ne obavljaju fizičke pripreme, takozvane drilove. Smatra kako nisu dovoljno obučeni, te da u sektoru opšte nadležnosti, kriminalističke i granične policije nedovoljno simuliraju taktičke i krizne situacije koje se pred njih mogu postaviti. Bašanović je za specijalnu emisiju Prve televizije ovo i potvrdio. Što se tiče bojevih gađanja, redovan policijski sastav isto zbog nedostatka materijalno-tehničkih sastava, zbog nedostatka financija, nema dovoljan broj bojevih gađanja. To što se tiče lokalne policije. Više se ta gađanja izvode protiv terorističke jedinice i ove posebne jedinice koje imaju ta sredstva za izvršavanje tih najtežih zadataka, ali što se tiče lokalne policije, ta gađanja su rijetka. Laković dodaje kako ni ljudski resursi ni oprema nisu adekvatno raspoređeni u Crnoj Gori. Svjedoci smo toga da policajci često imaju problem sa službenim vozilima, gorivom, a čak dijelove opreme kao što su cipele i sami znaju da nabavljaju. Država i MUP bi trebali da imaju više senzibiliteta kad su u pitanju operativne službe, da se prema njima usmjere resursi prije nego prema kabinetima, prema administrativnim službama, jer ako kažemo da je borba protiv kriminala, organizovanog kriminala, bezbjednost građana najvažnija, onda to ne bi smjelo da bude deklarativno, nego da zaista uložimo u službe koje se time bave. Problem je i to što, kako kaže Laković, nedovoljno tehnikom mijenjamo ljudstvo. Tehnologija napreduje, te postoje načini da se situacija na terenu izvidi prije nego što policija stigne na teren. Naprimjer, putem drona, kako bi službenici prije dolaska na teren znali šta ih može očekivati.
Uprava policije je demantovala navode dijela medija da su službenici policije koji su osiguravali mjesto ubistva na Cetinju dozvolili prolazak jednoj ženskoj osobi koja je kasnije ubijena. U saopštenju se navodi da na osnovu preduzetih mjera i prikupljenih podataka ne proizilazi činjenica da je jedna osoba prošla do blokirane zone nakon čega je lišena života od strane Vuka Borilovića. Iz uprave policije su još jednom apelovali na medije da ne objavljuju neprovjerene informacije. Poslanici Skupštine trebalo bi na jutrošnjoj vanrednoj sjednici da glasaju o 4 kandidata za članove Sudskog savjeta iz reda uglednih pravnika. Neophodna je dvotrećinska većina, a da li će je biti još nije poznato. Partije parlamentarne većine najavile su da će glasati za Sudski savjet, ali će presuditi Demokratski front ili Demokrate. Milun Zogović iz DF-a za prvu kaže da je jutrošnja sjednica zakazana mimo poslovnika, pa ni odluke koje će biti donesene na njoj ne mogu biti legitimne. Za izbor 4 člana Sudskog savjeta neophodna je dvotrećinska većina u parlamentu ili glasovi 54 poslanika koji su još uvijek upitni. Kandidati za Sudski savjet su profesori Pravnog fakulteta Radoje Korać i Nebojša Vučinić, te advokati Dragan Šoć i Fikret Kurgaš. Za njih će, kako je najavljeno, glasati partije koje čine parlamentarnu većinu, a to su DPS, URA, SNP, SDP i manjinske partije. Zajedno, međutim, imaju 46 poslanika, pa će izglasavanje Sudskog savjeta zavisiti od Demokrata koje se ne izjašnjavaju ili Demokratskog fronta. U DF-u su jasni, smatraju da je sjutrašnja sjednica zakazana suprotno poslovniku Skupštine, te da ni odluka donesena na njoj ne bi bila legitimna. Što se Demokratskog fronta tiče, ne postoje elementarni preduslovi i poslovničke obaveze kako bi došlo do izjašnjavanja po ovoj tački dnevnog reda. Poslovnik Skupštine Crne Gore tačno propisuje ko može biti ovlašćeni predlagač i predlagati da se određene tačke nađu na dnevnom redu. U skladu sa svim ovim što sam vam rekao, Demokratski front će donijeti odluku kako će se opredeljivati vezano za ova pitanja koja će se sutra naći na Skupštini Crnogorskog parlamenta. Zogović podsjeća i da su kandidati za Sudski savjet izabrani bez šireg konsenzusa i dogovora sa opozicijom. Aktualna parlamentarna većina koju čine Demokratska partija socijalista, Socijalistička narodna partija, Bošnjačka stranka, Socijaldemokratska partija, Građanski pokret URA i Albanske partije, bez bilo kakvog dogovora i konsultacija sa opozicijom na sjednici Odbora za politički sistem, pravosuđe i upravu, utvrdila listu kandidata za članove Sudskog savjeta, ne želeći očigledno širi konsenzus i bilo kakav dogovor sa opozicijom, iako je u prvoj interaciji za izbore članova Sudskog savjeta potrebno obezbijediti dvotrećinsku većinu. Poslanik URE Miloš Konatar objavio je na Twitteru da će glasati za Sudski savjet i da će njegovim kompletiranjem biti ispunjena prva od 3 glavne obaveze na putu evropskih integracija. Sjutrašnja sjednica pokazat će, navodi, ko je za ulazak Crne Gore u Evropsku uniju. U slučaju da Sudski savjet sutra ne bude izglasan, ide se u drugi krug kada će za izbor biti neophodna tropetinska većina. Poslanici će u međuvremenu u petak glasati o nepovjerenju aktualnoj vladi. 4 osobe su preminule od posljedica COVID-19, registrovano je 344 novih slučajeva. Iz Instituta za javno zdravlje je saopšteno da je oporavak prijavljen kod 465 pacijenata, te da je trenutno aktivno 4458 slučajeva koronavirusa. Čućemo i ostale vijesti. Od ponoći jeftinije sve vrste goriva. Iz Ministarstva kapitalnih investicija je saopšteno da će cijene naftnih derivata biti niže od 9 do 12 centi. Tako će cijena bezolovnog 98 biti 1,39, što je jeftinije 11 centi. 10 centi po litru će pojeftiniti bezolovni 95, pa će koštati 1,35 €. U narednih 15 dana i litar eurodizela će pojeftiniti 9 centi, pa će se prodavati po cijeni od 1,46 €. Danas je u kabinetu predsjednika vlade održan sastanak povodom rješavanja stambenog pitanja prosvjetara iz Budve koji su prethodnih dana protestovali ispred zgrade opštine Budva. Premijer Abazović je kazao da se očekuje potpisivanje predugovora po cijeni od 650 € po kvadratu.
budvanski profesori će u narednim danima dobiti ključeve, najavio je premijer. U danima vikenda na crnogorskim putevima se desila 51 saobraćajna nezgoda u kojima nije bilo smrtno stradalih lica. 5 lica je zadobilo teške, a 22 lica su zadobila lake tjelesne povrede. Zbog upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola, slobode je lišena 21 osoba. U istom periodu je podnijeto 89 prekršajnih prijava, napisano 755 prekršajnih naloga i oduzeto 9 registarskih oznaka. Sinoć je u Ulcinju uhapšen 42-godišnji Baranin kod kojeg je policija pronašla pakovanje opojne droge marihuana ukupne težine 54,3 grama. PP je slobode lišen nakon što je policija u mjestu Kodre zaustavila njegovo vozilo i obavila pregled. Još 2 lica uhapšena su u priobalnom dijelu Skadarskog jezera u mjestu Šatori dok su vršili radove na zasadima marihuane, a ovom prilikom su pronađene 323 stabljike ove biljke. Ostanite uz Prvu, do kraja žurnala gledat ćete. Bip bip, novi vid transporta, zajednička vožnja, podijeljeni troškovi. SAD i Iran blizu potpisivanja mirovnog sporazuma. Phil Booth stigao da pobjeđuje i u budućnosti. Bip je platforma na kojoj svako ko putuje automobilom može da ponudi ili potraži vožnju do željene destinacije. Startup koji je još uvijek u ranoj fazi razvoja nastao je kao ideja da uštedimo novac, smanjimo gužve na putu, smanjimo broj štetnih čestica u vazduhu. Sve što je potrebno da biste ponudili ili potražili ovakav vid prevoza je da se u par klikova registrujete na Bip platformu. Često nam poslovne i druge obaveze limitira prevoz, vrijeme polaska i cijene prevoza. Kroz digitalna rješenja i inovacije nastao je Bip koji rješava problem mobilnosti. To je carpooling platforma koja omogućava korisnicima udobniji i jednostavniji prevoz kao i uštedu novca tako što će podijeliti troškove puta sa jednim ili više drugih korisnika. Korisnici se dijele na dvije vrste, korisnike koji posjeduju automobil i korisnici koji ne posjeduju automobil. Korisnici koji posjeduju automobil mogu da podijele u par klikova plan puta kao i troškove puta koji prelaze. S druge strane, korisnici koji ne posjeduju automobil mogu da pretraže izlistane vožnje i ukoliko im se plan puta poklapa sa nekim od korisnika, mogu da stupe u kontakt i direktno preko platforme da podijele troškove samog puta. Registracija na ovu platformu je laka, potrebno je ostaviti mail, adresu ili broj telefona i kada se registrujete možete ponuditi ili potražiti svoju vožnju. Bip je startup u ranoj fazi razvoja upisana u registar inovacionih tehnologija u Ministarstvo nauka i tehnološkog razvoja. Ono što je jako bitno naglasiti je da naši korisnici ne mogu ostvarivati bilo kakvu finansijsku dobit, pa samim tim nisu podležni poreskim obavezama i to smo jasno stavili, definisali u našim uslovima korištenja. Dakle, akcenat je isključivo na uštedi na gorivu i putarin, to je smanjenju troškova. Jedan od osnivača ove platforme, Ivo Rašović, naglašava da Bip nije autoprevoznik i da svako ko posjedi automobil može da bude korisnik. Upravo zbog toga fokus je stavljen na sigurnost korisnika, jer svaku vašu vožnju vaš saputnik može da ocijeni na platformi. Dakle, na platformi postoji rating sistem, odnosno recenzije, gdje naši korisnici mogu da vrše selekciju po tome, po iskustvu prethodnih saputnika sa osobom sa kojom su putovali u prošlosti. Tako da sami biraju sa kim žele da putuju i kada žele da putuju. Osnovna verzija platforme je pokrenuta u februaru i do sada broji oko 2000 korisnika i preko 1500 vožnji. Rašović smatra ukoliko bi ovaj vid prevoza zaživio da bismo smanjili neefikasnu iskorištenost automobila, manje bi bilo gužvi i svakako bi se smanjila količina štetnih čestica u vazduhu. Snage Donjecke Narodne Republike uz podršku ruske vojske probile su odbranu Ukrajine i napredovale ka ugledaru, saopštio je ministar informisanja samoproglašene Republike Donjecke. Ukrajinske snage potvrdile su da je Rusija intenzivirala napade u toj oblasti i da granatiraju 10 gradova.
U međuvremenu vlasti Zaporoške oblasti predložile su režim tišine oko nuklearne elektrane Zaporožje, za koju tvrde da je na udaru ukrajinske vojske. Radi se o najvećoj nuklearnoj elektrani u Evropi, koja je od marta pod kontrolom ruskih snaga. Ruski predsjednik Vladimir Putin kazao je da Moskva cijeni svoje veze sa zemljama Latinske Amerike, Azije i Afrike i da je spremna da ponudi moderno oružje svojim saveznicima. Čućemo i vijesti sa međunarodne scene. Više od 50 ljudi poginulo je u poplavama u Sudanu. Voda je uništila više od 8.000 domova i najmanje 500 hektara poljoprivrednog zemljišta. Kancelarija Ujedinjenih nacija za koordinaciju humanitarnih poslova saopštila je da je od maja ove godine oko 38.000 ljudi pogođeno obilnim padavinama širom te istočnoafričke zemlje. U Norveškoj u mjestu Treten srušio se most koji je izgrađen prije 10 godina. U trenutku urušavanja na mostu su bila dva vozila. Jedan vozač izvučen je helikopterom, ali na sreću niko nije povrijeđen. Istraga o urušavanju mosta je u toku. Sjedinjene Američke Države i Iran blizu su postizanja nuklearnog sporazuma. Iran će, kako su saopštili zvaničnici, u ponoć odgovoriti na konačan tekst sporazuma koji je Evropska unija predstavila na pregovorima. Pozvali su SAD da pokažu fleksibilnost u vezi sa ponovnim pokretanjem nuklearnog sporazuma iz 2015. Podsjetimo, 5 stalnih članica Savjeta bezbjednosti UN-a i Njemačka postigli su 2015. nuklearni sporazum s Iranom, kako bi riješili krizu oko njegovog nuklearnog programa. 3 godine kasnije, tadašnji američki predsjednik Donald Trump odlučio je da se povuče iz sporazuma, a Washington je Teheranu tada uveo najoštrije sankcije. Bivša premijerka Mjanmara Aung San Suu Kyi osuđena je na dodatnih 6 godina zatvora. Sud je proglasio krivom za korupciju. Ona je uhapšena prošle godine za vrijeme vojnog puča. Suđenje je održano iza zatvorenih vrata, bez medija i publike, a braniocima je zabranjeno da daju informacije o postupku.